Proteklih 30 mjeseci uporno, vrijedno i konzistentno radilo se na glavnom spoljno-političkom prioritetu Bosne i Hercegovine, evropskim integracijama. Potvrdio je to predsjedavajući savjeta ministara BiH Denis Zvizdić, podsjetivši na činjenicu da je više puta prekršeno obećanje o hitnoj dostavi odgovora Evropskoj komisiji. Bosna i Hercegovina i njene institucije su postale kredibilan partner koji jeste sposoban, koji jeste dakle dobro organizovan i koji je uspješno u rokovima sa nekada malim kašnjenjem zbog svih naših kompleksnosti našeg ustavno-političkog sistema, ipak vrlo redovno, uredno odgovarao na zahtjeve Evropske komisije koji su postavljeni pred Bosnu i Hercegovinu. Tvrdi da je savjet ministara kao ključni generator uspio realizovati sve ključne obaveze u dva mjeseca, zanemarivši činjenicu da su, pored upitnika, akcize, strategija ruralnog razvoja, pa i budžet kasnili sa usvajanjem. Kao što vidite, za praktično dva mjeseca, bez obzira na turbulentno političko vrijeme, bez obzira na rano započetu izbornu kampanju, bez obzira na retoriku koja se koristi u izbornoj kampanji, koja nosi nove tenzije i svađe, Vijeće ministara kao ključni generator europskih procesa je zajedno sa drugim nivoima vlasti uspjelo realizirati sve obaveze. Novinari su upozorili predsjedavajućeg da je poražavajuća činjenica da slavobitno predstavlja usvajanje odgovora kojima je već istekao rok, dok su ostale zemlje regije u kandidatskom statusu. Zvizdić nije dao da se kvari svečani istorijski trenutak. Ne znam otkud potreba da se minimizira sve pozitivno što se radi u Bosni i Hercegovini. Ja ovdje nikako ne govorim slavodobitno, ali moram iskazati osobnu radost, radost mojih kolega iz Vijeća ministara, da smo završili jedan ozbiljan posao koji je izuzetno važan za građane Bosne i Hercegovine, a posebno za buduće generacije koje će sasvim sigurno živjeti u evropskoj Bosni i Hercegovini. Nakon što elektronska verzija upitnika popunjena, isprintana i ukoričena, slijedi stručna i tehnička redaktura na engleski jezik, koja će, obećava Zvizdić, biti završena do 28. februara, kada u Bosnu i Hercegovinu dolazi predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker. A ako mu odgovori ne budu jasni, kaže Zvizdić, može postaviti dodatna pitanja.